Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Srbija stogodišnjicu pobede u Prvom svetskom ratu obeležava danas velikom vojnom vežbom Vek pobednika, koja se odvija na 10 lokacija širom zemlje i u kojoj učestvuje 8000 pripadnika Vojske Srbije sa 645 borbenih sistema. Niko u regionu ne može da se poredi sa Vojskom Srbije, izjavio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon što je prisustvovao vojnoj vežbi koja je izvedena na Pasuljanskim livadama i najavio nova ulaganja u Vojsku Srbije kako u naoružanju i opremi, tako i u podizanju standarda njenih pripadnika. Inače, predsjednik Republike Srbije boravi danas i sutra u Parizu, gde će prisustovati svečanoj ceremoniji povodom obeležavanja 100 godina od završetka Prvog svetskog rata. Tokom boravka u Parizu, predsjednik Vučić sastaće se i sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas da je Srbija odnela veliku pobedu u Evropskom udruženju elektromreža, zahvaljujući glasovima Mađarske, Rumunije i Bugarske, elektromreža Srbije će ostati na Kosovu. ENSOE je odbio zahtev Prištine da preuzme od Srbije elektromrežu, to je distribuciju struje na severu Kosmeta. Penzioneri sa najmanjim primanjima danas su dobili prvi deo oktobarske penzije uz povišicu od 5 do 13%, a visoki državni zvaničnici najavili su da se povećanje penzije u buduće može očekivati paralelno sa ekonomskim rastom koji državni vrh Srbije očekuje. Podaci Republičke izborne komisije pokazuju da je Sveevropski romski pokret dobio najveće poverenje Roma u Srbiji. Između 5 izbornih listi, na kojima je bilo ukupno 140 kandidata, listi Sveevropskog romskog pokreta Romi i Romkinje ubedljivo su se izjasnili da upravo ovoj listi ukažu najveće poverenje. Romi su druga najbrojnija nacionalna manjina u Republici Srbiji i važnost odgovornog, aktivnog i posvećenog nacionalnog saveta je od izuzetne važnosti za status ove manjinske zajednice. U Beogradu se od 6. do 11. novembra održava Međunarodni sajam nameštaja. Na ovoj sajamskoj manifestaciji predstavlja se cela drvna industrija, zatim predstavljaju se i rešenja za uređenje interijera, ali i promovišu se i proizvodi svih pratećih industrija. Šestodnevni regionalni i evropski događaj okupio je poslovne ljude i kompanije posvećene inovacijama, vrhunskom dizajnu, kvalitetu i funkcionalnosti nameštaja, ali i posetioce koji su pokazali interesovanje za kupovinu upravo na 56. Međunarodnom sajmu nameštaja, opreme i unutrašnje dekoracije. Ima veliki izbor garnitura, nerasklapanje, prevashodno mene zanimalo, zatim stolovi, stolice, opet kažem, svako ima po nešto. Šta me interesuje najviše? Trosedi, dvosedi, fotelje. Cene su različite. Uglavnom su pristojne, zavisi od materijala, zavisi od kvaliteta. Najbitniji događaj u jugoistočnoj Evropi u sferi dizajna, proizvodnje i distribucije nameštaja okupio je i mlade dizajnere koji predstavljaju novu kreativnu i pokretačku snagu. Ovdje smo se bazirali uglavnom na stolice, fotelje, dvosede i ležaljke za outdoor nameštaj. Kakve su cene? Cene su pristupačne, su dosta, s obzirom da smo koristili najkvalitetnije materijale koji se mogu koristiti u ovoj oblasti. I nekoliko staropazovačkih privrednika predstavilo se na ovoj sajamskoj manifestaciji, a među njima i kompanija koja se između ostalog bavi proizvodnjem unikatnih vunenih tepiha. Kada kupujemo tepihe, moramo se rukovoditi prvo znači kvalitetom, a Antre ima kvalitet, to su znači vuneni tepisi prvenstveno, drugo dizajnom, isto tako. Kvalitet, kao što sam rekao, je na prvom mestu, ali i trendovi koje moramo pratiti u zadnje vreme. Cena zavisi, kao što sam prvo rekao, od kvaliteta, od težine dezena, od normalno veličine i vrste vune. Sad u posljednje vreme smo počeli da radimo i svilene tepihe. Vrhunac manifestacije predstavlja nagrada Zlatni ključ, koju internacionalni žiri dodeljuje najuspešnijim izlagačima za ovu godinu. U osmom kolu Superlige Srbije odbojkaši Vojvodine savladali su Jedinstvo i Stare Pazove 1-3 u setovima 25-16, 17-25, 23-25 i 23-25. Sutra ujutru ponegde moguća magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura od 15 do 21 stepen. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno.